uz moju bih, dalje je bliže. Bitna stavka u budžetu svakog građanina je i trošak za struju. Mnogi su sa zebnjom sigurno primili vijest da Bosna i Hercegovina, koja je bila regionalni lider, sve više uvozi struju. Za sada stanje je stabilno, ali budućnost nije svjetla ukoliko politike ne promijene svoj odnos prema elektroprivredama. Najveći regionalni izvoznik morao je uvoziti struju. Njom se spašavao aluminij, a sve mu je kumovala i havarija na hidroelektrani Dubrovnik. Najmanje je uvozila elektroprivreda Bosne i Hercegovine, a neplanski je potrošeno desetine miliona maraka. No, uprkos porastu uvoza i neznatno smanjenom izvozu, Bosna i Hercegovina je zadržala poziciju kontinuiranog izvoznika struje. Trenutno je pozitivna elektroenergetska situacija, a nema nekih ozbiljnih uvoza, to može biti samo neki komercijalni aranžman, kupovine jeftinije noćne energije, a plasiranje energetskih viškova. Zastarjele termoelektrane guše energetski sistem Bosne i Hercegovine. Da bi naša zemlja ostala konkurentna na zahtjevnom tržištu, neophodni su zamjenski blokovi. Blok 3 treba od 2015. ići vani, blok 4 u Tuzli 2018. blok 5 23. Znači tu je preko 500 megavata. Ako znamo kakva je pogonska spremnost kapaciteta u termoelektrani Gacko, odnosno u Gljeviku, onda ne čudi što su danas od izvoznika domaće elektroprivrede postale uvoznicima električne energije. Zbog dotrajalih transformatora na čvornim stanicama mogli bi doći u situaciju da nećemo moći da prodajemo višak struje susjedima, tvrdi premijer Republike Srpske. Žali se premijer i da je novac koji je predviđen za investicije zarobljen u elektroprenos u Bosni i Hercegovine, koji čeka novog direktora da bi sredstva bila operativna. Da se desi kvar neki ili nešto nepredviđeno na jednoj od tih trafostanica, bit će ugroženo snabdijevanje električnom energijom ovog grada u 21. vijeku. A na računima tog elektroprenosa u ovom momentu leži negdje cirka oko 170 miliona maraka i to su pare za investicije. Struka jasna, za održivost elektroprivreda potrebno je smanjiti politički uticaj na njih. Potrebno je vratiti autonomiju na elektroprivrede, naravno u definisane jasne i pametne politike, da se investicijski ciklus ubrza. Bosna i Hercegovina ima potencijal. Pitanje je hoće li ga iskoristiti. Konkurentnije elektroprivrede podrazumijevaju i prestanak prekomjernog stranačkog upošljavanja koje opterećuje poslovanje. Nezavisni operateri ili zavisna država od uvoza struje. Politike će morati odlučiti, a vremena više nema na pretek.